أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifetul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da u historiji nalazimo zapisano u vezi sna od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, i to taj san u vezi pada Mekke. Spomenuto je da je Hazreti Ebu Bekr sanjao ovaj san. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao je to poslaniku i rekao je: sanjao sam te da si stigao blizu Mekke i kao pas je došao i legao na leđa i kao mlijeko je počelo teći iz njega. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: njihovo zlo je otklonjeno i uskoro ćemo imati koristi. Oni će tebe pozvati i tražiti da uspostavi vezu sa tobom. To je rekao Ebu Bekru, i uskoro ćeš se susresti s njima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovako objasnio ovaj san i još je dodao: ako sretneš Ebu Sufjana, nemoj ga ubiti. I tako tad su muslimani sreli Ebu Sufjana. Ibn Ukba prenosi kad su se Ebu Sufjan i Hakim bin Hizam vraćali u Meku, Hazreti Abbas je rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: kao ja sumnjam u Ebu Sufjanovo primanje islama i način na koji je Ebu Sufjan obećao da će primiti islam. Halifetul Mesih kaže: ovo sam već spominjao u prijašnjim hudbama. Hazreti Abbas radijallahu anhu je rekao da ga pozove nazad. Poslaniku je to rekao dok ne shvati učenje islama i dok ne vidi našu vojsku. U drugom hadisu se prenosi da je Ibn Abi Šejba on to prenosi kad se Ebu Sufjan trebao da vrati. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ako nam narediš, mi ćemo zaustaviti Ebu Sufjana. Također u drugom hadisu koji prenosi Ibn Ishak se spominje kad je Ebu Sufjan se vraćao, Hazreti Abbas ga je zaustavio. Ebu Sufjan je rekao: o Benu Hašim, da li ti mene želiš da prevariš? Hazreti Abbas je rekao: mi ne varamo. Prema drugom hadisu se spominje da je rekao: mi ne varamo, kako god trebaš da sačekaš ovdje do jutra da vidiš Allahovu armiju i šta je Allah pripremio za nevjernike. I ostao je u toj dolini do jutra. U vezi kad je muslimanska armija prolazila pored Ebu Sufjana, zapisano je da je pratnja Ebu Sufjana zapisano je da je pratnja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila odjevena u zeleno odijelo i oni su prošli pored Ebu Sufjana. Ovo su bili muhadžiri i ensarije i oni su nosili mnoge zastave i natpise. Svako pleme je nosilo svoje i bili su
kao zaštićeni željeznim oklopima. Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio glasno da hodaju sporo, tako da se prva divizija ne odvaja od zadnje. Također je zapisano da je poslanik kao imao pratnju od 1000 vojnika i da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao svoju zastavu Sad bin Ubadi radijallahu anhu i on je išao na čelu armije. Kad je Hazreti Sad prolazio pored Ebu Sufjana, rekao je da danas je dan krvoprolića i danas ono što je zabranjeno kao bit će dozvoljeno. Danas će Kurešije biti osramoćeni. I onda je Ebu Sufjan rekao Abasu, o Abase, danas je tvoja dužnost da mene zaštitiš. I onda su druga plemena prošla i poslanik je jahao na kamili koja se zvala Kasva i razgovarao je sa Hazreti Ebu Bekrom i Useid bin Hudeir, koji su bili s njegovih, jedan s jedne strane i drugi s druge. Hazreti Abbas je rekao Ebu Sufjanu da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku, vidio je kako žene udaraju konje sa svojim maramama, kao da bi se ti konji pomakli u stranu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao kad je to vidio i rekao je Ebu Bekru, šta je rekao Hasan bin Sabit? Hazreti Ebu Bekr je izgovorio sljedeće stihove koji znače ja ću izgubiti moju dragu kćerku ako ne vidiš armiju koja diže prašinu obećano mjesto uzbrdice Gajda. Oni drže uzde svojih konja i žene udaraju svojim maramama te konje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao uđimo u grad iz smjera koji je Hasan spomenuo. Gajda je drugi naziv za Arafat, to je uzdignuta površina u Meki. Iz tog smjera je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio poruku mira Meki, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je rekao o Allahov poslaniče, Ebu Sufjan zahtijeva čast, onda on kao zahtijeva kogod uđe u Ebu Sufjanovu kuću da će dobiti sigurnost. Poslije osvajanja Meke, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se idol Hubal skloni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao pored njega. Hazreti Zubair al-Avam radijallahu anhu je rekao Ebu Sufjanu, o Ebu Sufjane, Hubal je pao, a na dan Uhuda ti si vrlo arogantno govorio kao da vam je Hubal pomogao. Ebu Sufjan je odgovorio, o Alamov sine, ostavi se takvog govora, jer sam ja shvatio da je postojao bilo koji drugi bog osim Muhammedovog, ovo se nikad ne bi desilo. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da na dan pobjede Mekke časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio, a Ebu Bekr je bio odmah pored njega i bio mu je kao izvučen mač iz oklopa. Bitka Hunein zapisuje se da je drugo ime ove borbe Gazva Havazin ili Gazva Utas. Hunein je dolina između Mekke i Taifa, 36 milja udaljena od Mekke. Ova bitka se desila poslije osvajanja Mekke u Ševalu 8. hidžretskoj. Prenosi se da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, poglavica iz Havazin i Sakif su se sakupili i oni su se bojali da će i njih muslimani napasti. Malik bin Auf Nasri je pozvao mnoga arapska plemena da se bore protiv muslimana. Svi su se sastali u mjestu Autas. Autas je kao neka dolina blizu Huneina. Malik bin Auf je poslao svoje špijune da prikupe informacije u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je časni poslanik saznao u vezi ovoga sporazuma kao ovih arapskih plemena protiv muslimana, poslao je Abdullah bin Abi Hard Aslani,
prema njima. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spremio armiju i krenuo prema Huneinu. Oružje je posudio od svog rođaka Naufil bin Haris i Safvan bin Umeja i krenuo je prema Benu Havazin sa 12.000 ljudi. Stigli su u dolinu Huneina rano ujutro. Neprijateljska armija se već bila sakrila u tom mjestu i iznenada su ih napali, gdje su muslimanska armija se razasula i samo nekoliko ashaba je ostalo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, među kojima je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Ebu Ishak prenosi da je osoba došla kod Bara i rekla: svi ste pobjegli iz bitke Hunein. Mogu svjedočiti da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to uradio, ali neki koji kao nisu bili strpljivi i oni bez oružja su krenuli prema plemenu Havazin. Oni su bili spretni strijelci i počeli su da ispaljuju more strijela na muslimane. Zbog toga iznenadnog napada vojska se razasula. Hazreti Ebu Bekar i Omer su ostali uz časnog poslanika, to je od muhadžira. Od poslanikove porodice Ali radijallahu anhu i Abbas su bili uz poslanika. Slična imena od Ebu Sufjana bin Harisa i sin Rabija bin Haris su također bili. Usama bin Uzeid je također spomenut. Hazreti Ebu Kitada prenosi: u toku bitke Hunein vidio sam kako se musliman bori protiv nevjernika i vidio sam još jednog nevjernika koji se tajno primicao tom muslimanu da ga napadne. On kaže: brzo sam krenuo prema tom neprijatelju da ga zaustavim. On je krenuo da me udari i ja sam mu odsjekao ruku. Onda me je on zgrabio tako jako da se nisam mogao pomoći, ali kada me je popustio malo, ja sam se okrenuo i ubio ga. On dalje govori: muslimani su se vratili i okupili oko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik je tad rekao: kogod može donijeti dokaz da je ubio nekog od nevjernika, dobit će ratni plijen za njega. Ustao sam da nađem dokaz u vezi osobe koju sam ubio, ali nisam mogao. I onda kaže: posle sam opet to spomenuo časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Osoba koja je sjedila pored časnog poslanika je rekao: ja imam oružje tog čovjeka kojeg si ti ubio. I ta osoba je rekla poslaniku kao da meni da nešto drugo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je sjedio tu i rekao je: to se ne može desiti. Niti po koju cijenu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće tako nešto dati kukavici iz Kurejšija i zaboraviti lava između Allahovih lavova koji se borio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Kutada kaže da mu je tad poslanik dao oružje te osobe koju je on ubio. I on kaže da je kupio veliku baštu sa stablima hurmi i ovo je bilo kao prva njegova kao nekretnina ili imovina koju je on kupio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: razmislite u vezi bitke Hunein. Mekanski nevjernici su se pridružili muslimanskoj armiji i rekli su: danas je dan kada će oni pokazati kao svoju hrabrost. Ali su se u borbi razbježali i tako u toku te borbe samo je 12 ashaba ostalo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a 10.000 ljudi se razbježalo. Neprijatelji su imali 3.000 strijelaca i oni su se sakrili sa oba dvije strane te doline i počeli su ispaljivati strijele. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio se povući. Hazreti Ebu Bekr se brinuo u vezi časnog poslanika i tada je rekao poslaniku: o časni poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani zbog tebe. Ovo nije vrijeme da idemo naprijed. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem
je rekao pusti uzdu kao mog konja i krenuo je naprijed recitujući sljedeće stihove. Ja sam taj obećani poslanik čija je sigurnost vječno obećana. Ja nisam lažov. Da li oni bili armija od 3000 ili 30, ovi idolopoklonici. Ne, on je rekao, o vi idolopoklonici, nemojte misliti da sam Bog. Ja sam ljudsko biće i sin Abdul Mutalibov, to jeste njegov unuk. Hazreti Abbas je imao jak glas, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pozvao i rekao da kaže o ashabi sure El Bekare, to jeste oni koji su zapamtili suru El Bekaru. O ashabi koji ste dali zakletvu na Hudejbiji. Reci, Allahov poslanik vas poziva. Također zbog toga što ovi novi muslimani iz Mekke su se razbježali, oni su imali poteškoću i da smire svoje konje i oni su bježali u različitom smjeru. Dok nisu čuli glasno kako Hazreti Abbas govori o ashabi sure El Bekare, o ashabi koji ste dali zakletvu na Hudejbiji, Allahu poslanik vas poziva. Ovaj ashab kaže, kada sam čuo ove riječi nisam se osjećao da sam živ, osjetio sam se da sam umro i da je Israfilov truba zvonila. I on kaže, ja sam povukao toliko jako svoju kamilu da joj je glava dotakla na leđa, ali bila je toliko prestrašena da je opet bježala u pogrešnu stranu. Mnogi od mojih prijatelja su izvukli svoje mačeve i skočili su se sa ovih kamila na tlo. Neki su morali osjeći glave svojim kamilama da bi se zaustavili. I onda su počeli da trče prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I poslije nekoliko trenutaka armija od 10.000 se okupila, koja je nekoliko trenutaka prije bježala prema Meki, sada se okupila oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ubrzo se ova armija kao pobijedila nevjernike. U vezi bitke Taif zapisano je da je Taif vrlo poznati grad 90 km od Mekke i vrlo je ima mnogo uzbrdica, grožđe i drugo neko voće je bilo kao vrlo prostranjeno. Benu Sakif je pleme tu bilo i još neko pleme Benu Taif je došlo tu i Malik bin Auf Nasri sa svojom armijom je pobjegao tu i sakrio se. I tako sa Hunejna su muslimani se svi krenuli kad su podijelili ratni plijen prema tom mjestu u Ševalu 8. hidžretskom. Džerana je bilo neko mjesto koje je imalo bunar 27 km udaljeno od Mekke. Postoje razni hadisi koji govore koliko dana je trajala okupacija Taifa. Neki kažu malo više od 10 noći, neki kažu malo više od 20. Prema nekima prenosi se da je to trajalo više od 30 noći. Ibn Hišam prenosi, rečeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupirao ili borio se oko Taifa 17 noći. Enes bin Malik prenosi u Muslimu da je to trajalo 14 noći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao Ebu Bekru, o Ebu Bekre, sanjao sam da mi je data zdjela butere, ali kao da je horoz kljucao u tu zdjelu i da je sav se taj
Buter prosuo. Hazreti Ebu Bekr je rekao: Allahov poslaniče, salallahu alejhi ve sellem, ja ne vjerujem da će kao pobijediti danas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ne mislim da će se to desiti. Onda je Hazreti Omer pitao da li ću da najavim da trebamo da krenemo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da to uradi. Tako Hazreti Omer radijallahu anhu je naredio najavio da oni kreću. Borba Tabuk se je desila u Redžepu 9. hidžretskoj. U vezi ove borbe se spominje da je Tabuk mjesto prema Siriji. To je grad između Kura i Sirije i tu su mnogi kao odmarali, trgovački karavani. Također Hazreti Šuhejb je tu i poslan kao poslanik. Ebu Bekr radijallahu anhu je pratio poslanika na ovoj ekspediciji i nosio je veliku zastavu koju mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je tad dao svu svoju imovinu prije polaska u borbu Tabuk poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. 4000 dirhama je to iznosilo. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio pripreme za Tabuk, poslao je poruku svim plemenima da mu se pridruže toj borbi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također naredio bogatim ljudima da udjele ili životinje ili neku opremu. I ovo je zadnja ekspedicija u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učestvovao. Tada prva osoba koja je donijela tu pomoć je bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je donio sve što je imao, što je iznosilo 4000 dirhama. Poslanik ga je upitao sallallahu alejhi ve sellem: da li si ostavio išta za svoju porodicu? Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ostavio sam ime Allahovo i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer bin Hatab je donio polovinu svoje imovine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: da li si ostavio išta svojoj porodici? Omer radijallahu anhu je rekao: ostavio sam pola svoje imovine. Hazreti Abdurrahman bin Auf je dodijelio 100 ukija, otprilike 4000 dirhama je to iznosilo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Osman bin Affan i Abdurrahman bin Auf su oni na zemlji koji troše da zadobiju Allahovo zadovoljstvo, kao oni su dali mnogo svoje imovine. I tada su žene također dale svoj nakit za ovo. Hazreti Asim bin Adi je dao 70 vask hurmi, to je otprilike 262 kilograma. U stvari bilo je više od tonu i po hurmi. Zaid bin Aslim prenosi od svog oca da je čuo Hazreti Omera bin Hataba da kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio da mi učestvujemo na neki način za ovu borbu i on kaže: imao sam tad nekog bogatstva i kao pomislio sam danas ću da prebacim Ebu Bekra, ako je kao dan postoji da ja budem bolji u davanju od Ebu Bekra, to je danas. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: dao sam pola svoje imovine. Poslanik me je upitao: šta si ostavio svojoj porodici? Ja sam rekao isti dio koliko sam donio sa sobom. On kaže: Hazreti Ebu Bekr je donio sve što je imao.
I poslanik ga je upitao: o Ebu Bekre, šta si ostavio svojoj porodici? On je rekao: ostavio sam ih ime Allahovo i poslanikovo. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: tako mi Allaha, nikad nisam mogao da ga prestignem ni u čemu. Obećani Mesija alejhi selam kaže: bilo je vrijeme kad su ljudi davali svoj život na Allahovom putu, isto kao da su bili kao koze ili ovce. Kako da objasnim vam kako su oni trošili svoju imovinu više nego jedan put. Kao Hazreti Ebu Bekr je mnogo puta toliko donirao da nekada ništa u svojoj kući nije ostavljao. Također i Omer radijallahu anhu bi trošio, također Osman radijallahu anhu prema svojim mogućnostima i svi ostali ashabi prema svojim mogućnostima su žrtvovali svoje živote i imovinu. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže u vezi onih koji daju bejat, oni uvijek govore da daju prednost svojoj vjeri iznad svjetskih kao želja, ali kada dođe vrijeme da trebaju nešto da udjele od svoje imovine, drže svoje džepove tako čvrsto. Da li iko može, znači, ako se ovako ponaša, da stvarno ispuni svoje obaveze prema religiji? Nikada. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, uzvišeni je Allah kaže: nikada nećete dostići pobožnost dok ne budete trošili ono što volite. U vezi kako je Ebu Bekr radijallahu anhu pomogao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ukopaju ashaba nekog. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi u vezi ovoga: išao sam s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na Tabuk. Probudio sam se i vidio sam neku vatru da gori. Išao sam prema toj vatri da vidim šta je bilo. Tu sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omera i Ebu Bekra radijallahu anhu. Vidio sam da je Abdullah Muzađedeni preminuo i da su oni već iskopali njegov mezar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao u mezaru dok su Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu spuštali tijelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: spustite svog brata prema meni. Tako Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su spuštali Abdullaha prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga spustio u mezar, pomolio se rekavši: o Allahu moj, proveo sam dan uz njega i bio sam zadovoljan s njime. Allahu moj, budi zadovoljan s njim. Hazreti Abdullah bin Masud kaže: tada sam poželio da sam ja ta osoba koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spustio u mezar. Hazreti Abdullah Zul Beđadein je bio iz plemena Benu Muzejna. Spominje se da je on bio vrlo mlad kad mu je otac preminuo i nije dobio nikakvo nasljeđe. Njegov amidža je bio vrlo imućan. Taj amidža ga je također brinuo se o njemu i on je postao bogat. Kad je primio islam, kada je Meka pala, njegov amidža je uzeo svu imovinu od njega i njegovu odjeću je uzeo. Njegova majka je tad došla i pocijepala je svoj dio odjeće i koristio je to kao da ga zamotaju. I onda je on došao u Medinu i tako u džamiju, izutra je klanjao sabah s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah kaže: bila je praksa poslanikova sallallahu alejhi ve sellem posle sabaha da razgleda po džamiji da vidi da li je neko novi došao.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ugledao Abdullaha, ali ga nije prepoznao i pitao je ko je on. Hazreti Abdullah je rekao ko je on. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Abdullah rekao moje ime je Abdul Uzza. Poslanik mu je rekao tvoje ime je Abdullah Zul Biđadein, to jeste osoba koja ima dva ogrtača. Poslanik mu je rekao ostani kao blizu mene i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je podučio Kur'anu i on je zapamtio kao veći dio Kur'ana, imao je vrlo glasan glas. Zapisuje se u vezi Ebu Bekra kada je bio vođa za hadž, da u 9. hidžretskoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio kao emira hadža i poslao ga u Meku. Detalji ovoga su kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Tabuka, odlučio je da ide na hadž. Rekao je da i nevjernici se također dolaze sa muslimanima na hadž i kao oni će također da rade tavaf oko Kabe, ali da govore svoje te neke stihove, da veličaju idole i tako slično i da neće biti kao odjeveni kako treba. Kad je ovo čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da ne ide na taj hadž i postavio je Ebu Bekra kao vođu tog hadža. Ebu Bekr radijallahu anhu je krenuo sa 300 ashaba na hadž iz Medine i poslanik je poslao 20 kao životinja da budu žrtvovane i on ih je zabilježio oko njihovog vrata, da su to životinje koje će oni da za kurban žrtvuju. Također Hazreti Ebu Bekr je poveo svojih 5 životinja. Spominje se da je Hazreti Ali radijallahu anhu proučio ajete iz sure Tauba na tom hadžu. Ovaj hadis je sljedeći. Abu Džafir Muhammed bin Ali prenosi da kad je sura Bara, to jeste Tauba, objavljena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je već bio poslao Ebu Bekra radijallahu anhu na hadž. Bilo je kao predloženo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da treba da ovu suru također dostavi Ebu Bekru, tako da on može da je uči tamo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da niko osim nekoga iz njegove porodice može da ispuni ovaj zadatak i onda je pozvao Hazreti Alija i dao mu ajete koji su bili objavljeni na početku sure Tauba i rekao da na dan kada se sakupe na Mini, da nijedan nevjernik neće ući u džennet i posle ove godine da nevjernicima neće biti dozvoljeno da oni rade hadž. I da niko neće moći da radi tavaf oko Kabe kao u golom stanju. Hazreti Ali Ebu Talib je uzeo Atba kamelu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i krenuo je u Meku. Stigao je Ebu Bekra na putu ili u Zuđanu ili nekom drugoj Urđ dolini između Mekke i Medine. To je otprilike 25 milja od Mekke prema Medini. Kada je stigao Hazreti Ali, Ebu Bekr ga je upitao da li je on postavljen kao emir hadža ili će on također da bude ispod njegovog upravljanja. To je bila tolika taj karakter Ebu Bekra radijallahu anhu on je odmah pitao da li je Hazreti Ali emir ovog hadža. Hazreti Ali je rekao da on nije emir i da će on da sluša upute Ebu Bekra radijallahu anhu i onda su oba dvojica krenuli. Hazreti Ebu Bekr je znači nadgledao sve u vezi hadža i kada je bilo dan kurbana, Hazreti Ali je ustao
i znači proučio je ajete koje mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i da znači rekao je to i također rekao da svi ugovori će biti prekinuti sa nevjernicima, imaće 4 mjeseca kao da odu u svoja plemena i novi ugovori se neće desiti osim onih koji su već sklopljeni. I posle te godine nijedan nevjernik nije došao na hadž, niti je bilo ko oko Kabe radio tavaf u golom stanju. U drugom hadisu Hazreti Ali prenosi da je Hazreti Ebu Bekr došao na Arafat i obratio se ljudima. Kad je završio svoj govor, okrenuo mi se i rekao: o Ali, ustani i kao reci ljudima poruku koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ti dao. On kaže: ja sam ustao i proučio sam prvih 40 ajeta sure Al-Bara. I poslije toga i Ali radijallahu anhu i Ebu Bekr su se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Halifatul Mesih kaže: nastavit ću da govorim o ovome u sljedećim hudbama. Sada želim da spomenem umrlu osobu koja je nedavno preminula. Ako Bog da, ja ću također da klanjam njenu dženazu. Cijenjena Amtul Latif Khurshid sahiba, koja je živjela u Kanadi, bila je supruga od Sheikh Khurshid Ahmed sahiba, koji je bio asistent urednik za Al-Fazl Rabba. Preminula je u 95. godini. Na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bila je Musi. Bila je unuka od Mijan Ahmed Fazli Hursija. Oba dvojica njenih djedova su bili ashabi obećanog Mesija alejhi salama. Unuka od Hazreti Ahmadžan. U Kadijanu je završila osnovnu školu i onda je u džamija Nusret studirala 2 godine i onda je privatno pohađala. Ona je bila supruga od Sheikh Khurshid Ahmed, koji je bio asistent urednik Fazli novina. Kao što sam spomenuo ranije, Hazreti Halifatul Mesih je obavio vjersko vjenčanje. Allah joj je podario 3 sina i 2 kćeri. Bila je sestra Abdel Basit sahiba, misionar koji boravi u Velikoj Britaniji. I Basit sahib je također služio i u Africi. Jedan od njenih unuka Vakas Khurshid sahib je misionar u Americi. Ona je iz vrlo obrazovane porodice. Jedna od njenih sestara je također obrazovana. Amtul Latif sahiba je služila Leđna Imajla mnogo godina, 70 godina. Uvijek je radila pod uputama Hazreti Halifatul Mesih drugog i kao nagledom mnogih iz džemata. Ona je u Kadijanu, znači prije razdvajanja Indije i Pakistana, bila je postavljena od Halifatul Mesih da služi imigrante. Znači služila je Leđna u raznim uredima. Bila je također i urednica nekih novina i boravila je u Kanadi od 1986. godine i u Kanadi je služila u raznim uredima. Postigla je mnoge objave u džematske, hoću reći literaturu. Također ona je pod njenom upravom prva Nasiratul Ahmedija Ištima se održala u Kanadi.
dok je bila sekretarica Nasirata, ona i njen muž su također sakupili razne članke u vezi historije Ahmedijata. Njen sin Ahmed Kuršid kaže da moja majka nas je podučila da nikada u životu ne smijemo ništa pomisliti loše u vezi džemata i hilafeta, i ako čujemo nešto loše u vezi džemata i hilafeta, nikad ne trebamo to da ponovimo, jer Allah dželešanuhu pomaže na vrlo poseban način džematu i hilafetu. Allah uvijek pokaže blagoslove džemata i da blagoslove džematu, to je ona rekla. On dalje kaže da je ona bila kao enciklopedija za džemat. Ona je uživala da pomaže drugima i također posebno imigrantima koji su dolazili u Kanadu. Brinula se za njih. Još jedno dijete njeno kaže naša majka imala veliku ljubav za hilafet. Uvijek nam je govorila da se molimo za halifu. Bila je vrlo regularna u svojim namazima. Petak je bio kao Bajram za nju. Imala je veliku ljubav prema Kur'anu. Mnogo djecu je naučila kako da čitaju Kur'an i kako da slijede tađvid. Vakas Rašid, njen unuk, kaže uvijek bi mi govorila u vezi namaza i u vezi studija i govorila bi mi o historiji džemata. Njena unuka također kaže moja nana je imala 9 unuka. Ne samo da se brinula za naš moralni trening, već je također uvijek nas savjetovala kako da se lijepo pokrivamo, kako da budemo dobre domaćice, kako da govorimo urdu. Također bi nas uvijek savjetovala kad smo se udale, kako da se brinemo o porodici naših muževa. Ona nas je uvijek savjetovala da se obrazujemo. Bila je uvijek protiv neislamskih ovih nekih slavlja, kao na primjer rođendan, ali bi ona uvijek učestvovala u nekim kao velikim porodičnim sastancima i kaže uvijek bi učili Ilahiju Hamdo Sana. Ona dalje nastavlja kao Ahmadi muslimani koji živimo u Kanadi. Ona je bila veliki dio našeg odgoja, kako da imamo balans između zapadne kulture i naše vjere. Ovo je znači dužnost majki i starijih osoba da jednostavno znaju kako da odgoje djecu, kako da ne puste svoju religiju, a da žive u zapadnim zemljama, da uzvišeni Allah joj oprosti i bude milostiv prema njoj, da joj uzdigne njen status i da pomogne njenoj porodici da ovo sve prođu kroz sabor i da nastave da rade njena dobra djela. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر